Poštovani kolegice i kolege, nama je izgleda suđeno svake godine ovo doba da se okupljamo i na ovakav način tražimo da se poštuju naša prava. Naime, da podsjetim one iz vlasti koji brzo zaboravljaju, a vi znate, vas neću podsjećati, jer ovoliko pameti na jednom mjestu nije bilo ni u svim vladama koje su bile do sad u Bosni i Hercegovini. Da ih podsjetim, kad kažu da protestiramo samo kad je ova vlada na vlasti, da smo prošle godine u ovo vrijeme, tačnije 17. decembra, imali protest tamo na trgu kad je bila ona druga neka vlada. I 2012. opet kad je bila ta ista druga vlada. Danas, nažalost, nismo tamo mogli na trg, jer su htjeli da ne održimo ovaj protestni skup. Na sve načine su pokušali da spriječe da se mi nemamo danas gdje skupiti i da nas dođe što manje. Takve pritiske na naše članstvo sa svih strana, od svih nivova vlasti na nivou Osmosavskog kantona, ja u svojoj dugogodišnjoj praksi nisam zapamtio. Evo, ja vam odajem, ako vam nešto znači, priznanje što ste ipak danas i pored tih svih pritisaka naše snage i hrabrosti da dođete danas i da pokažete ovoj vladi da mi ipak imamo jedinstvo i da ne trebaju testirati više naše strpljenje, jer našem strpljenju je došao kraj. Zar nije sramota da vlada Unsko-sanskog kantona i njen premijer svojim službenicima, namještenicima, a posebno svojim policajcima koji su nam obezbijedili da mirno hodamo, da mirno spavamo, čestita novu godinu smanjenjem plaće za 3 mjeseca odlukom koju je donijela protupravno, protivzakonito, jer zakoni su propisali da se osnovice za obračun plaće moraju dogovarati, odnosno da se moraju konsultirati sindikati. Vlada Unsko-sanskog kantona, sve vlade od osnivanja Unsko-sanskog kantona pa do sad su pomalo ubijale socijalni dijalog. A ova vlada ga hoće da ga sahrani ili je tu negdje u kliničkoj smrti. Nažalost, na našu žalost, kažu da su došla loša vremena, a ja kažem nisu loša vremena, nego su samo loši oni koji nas vode, koji nas zastupaju i koji kroje našu sudbinu. Mi smo skoro juče postigli bili dogovor. Bili smo uvjerenja da ćemo postići dogovor, da se danas ne izlažemo ovome svemu čemu smo se izložili. I znate šta se dešava? Dešava se da ministri, oni koji s nama pregovaraju u vladu Unsko-sanskog kantona, ne smiju, nemaju petlje da potpišu ono što su sa nama dogovorili, jer tu nije prisutan, kaže premijer. I onda kad konsultiraju na naš zahtjev telefonom i kažu ne, ne smije dok ja ne dođem. Ima li išta preče juče za vladu Unsko-sanskog kantona nego da je postigla sa nama sporazum, a bili smo blizu, nego da se mi ovdje danas skupljamo. Nažalost, istina je takva kakva jeste. Mi nismo to svakako htjeli prihvatiti iz razloga što su oni naše povjerenje potrošili na način da nam više nisu ispoštovali naših dogovora i naših sporazuma nego što jesu. Ja im poručujem u ime vas sviju, mislim da se sa mnom složiti, da se ne trebaju sa nama igrati, da smo mi ozbiljna organizacija
I da nismo nikva zavjerenička organizacija, kao što je to rekao jedan visoki predstavnik vlade koji je rekao, ja sam jednom bio u sindikatu pa su mene zaveli da idem u štrajk. Mi smo interesna organizacija radnika i zastupamo svoje članstvo. Tražimo od njih da počnu sa nama pregovarati ozbiljno, a ne na ovom način, kakav do sada. Tražimo da povuku ovu spornu odluku koja je donesena. Tražimo da se budžet Unsko-Savskog kantona ne usvaja, tražimo to od poslanika Unsko-Savskog kantona bez dogovor, dok se vlade sindikat ne dogovore o visini osnovice za iduću godinu. I tražimo od njih da ne prave reforme samo na smanjivanju plaća radnika. Licemjerno je, još ću samo ovo reći, licemjerno je da premijer Unsko-Savskog kantona već nekoliko puta obavještava javnost kako je isplatio 12 plaća. Javnosti radi, nije isplaćeno još ni 10 plaća, samo 9 plaća, jedan dio budžetskim korisnicima za 10. mjesec ove godine. Što znači da nije istina ono što govori i ne treba javnost dezinformirati, treba samo govoriti istinu. Još da završim, naše jedinstvo, naša solidarnost, gdje trebamo još više biti čvršći, će nam pomoći da sve ovo što danas tražimo i dobijemo. Hvala vam. Uvaženi gosti, mediji i građani Unsko-Savskog kantona. Želim svojim kolegama da se zahvalim što daju podršku svojim rukovodiocima sindikalnim i odavde im poručujem da nećemo odustati. Ukratko ću vas prvo upoznati šta se dešavalo u ovom mjesecu. 4.12. vlada Unsko-Savskog kantona nam je dostavila prijedlog visine osnovice za 2016. godinu. U tom prijedlogu je ponizila je policiju, ponizila je tužilaštvo i ponizila je sud. Najmanju osnovicu je dala za obračun plate, 260 maraka. Pa zar smo mi ti koji treba da nosimo breme problema današnjice, a da se nama nude takve osnovice? Na Skupštini Unsko-Savskog kantona već u ponedjeljak sam javno izrazio negodovanje i rekao kolegama tamo, skupštinskim zastupnicima, da je ovo nedopustivo, da vlada Unsko-Savskog kantona na ovakav način se ponaša i na ovakav način derogira naša prava. Pozvao sam ih fino, onako, tačno kako treba da kaže jedan građanin, a ne samo sindikalac. Mi smo birali skupštinske zastupnike. Na vama je najveća odgovornost ovog kantona. Vi birate izvršnu vlast. Izvolite, utičite na njih da se ovo ne dešava. Mi smo danas već u velikom problemu. Nakon toga, 8.12. vlada donosi nezakonitu odluku kojom nam smanjuje osnovicu. Mi smo već ujutro prije same sjednice vlade dostavili ispred sindikata zahtjev da se izvrši obračun plate u visini septembarske, da uđemo u pregovore i da razgovaramo na koji način ćemo prevazići to. Međutim, oni su se oglušili. Isti naš ministar unutrašnjih poslova, kog sam lično na telefon kontaktirao, ništa o tome nije rekao. 9. upozoravamo vladu pismeno da ne ide u pravcu obračuna plate sa smanjenjem. Nikakvog odgovora nije bilo. Od zaključenja štrajka, znači koji se desio u toku ljeta ove godine, ni jedan sastanak sa vladom nismo imali. Ta ista vlada se obavezala da će sa nama voditi socijalni dijalog. Ni jednog sastanka nismo imali. Sve odluke koje su donosite su jednostrano i sami su sve radili. Mi smo šutali, čekali i evo sada gdje smo došli. Da stvar bude još gora, vlada Unsko-Savskog kantona nas poziva na pregovore i na tim pregovorima smo doživjeli, da kažem, određene brutalnosti. Ja sam častan čovjek i ne želim da učestvujem u takvim pregovorima. Na nas
neće nikoga lamiti. Mi imamo svoje dostojanstvo i mi poštujemo zakon. Ako neko tamo s druge strane misli da ćemo mi, koji smo ovlašteni da provodimo kriminalističke istrage, ćutati, da nećemo raditi svoj posao, i te kako ćemo ga sad raditi. I te kako ćemo ga sad raditi. Moram sad ovom prilikom da se pohvalim sa odlukama koje je donijela Skupština kantona, to jeste određene komisije Skupštine. Sad ću vam pročitati te odluke da javnost i vi znate šta se dešava. U odluci o novčanim primanjima i naknadama izabranih dužnosnika i nosioca izvršnih funkcija u organima vlasti stoji ovako. Izabrani dužnosnici koji ne obavljaju profesionalnu dužnost u Skupštini imaju pravo na mjesečne paušale od 1800 maraka. Predsjedavajući i zamjenici predsjedavajući Skupštine, predsjedavajući klubova imaju pravo na novčanu naknadu od 150 maraka po svakoj održanoj sjednici Skupštine. Izabrani dužnosnici u Skupštini imaju pravo na naknadu za prisustvo sjednici Skupštine 130 maraka. Za svaku komisiju 130 maraka. Izabrani dužnosnici koji ostvaruju pravo na stalno mjesečno primanje u Skupštini su sastavu kantona i kao nosioci izvršnih funkcija imaju pravo na položajni dodatak u iznosu od 10%. Pa ljudi, ako su donijeli zakon o plaćama na nivou kantona, pa zar nije ovo sve trebalo biti ukinuto? Zar oni nisu javnosti poslali poruku da su smanjili svoje primanja? Ako je ovo smanjenje njihovih primanja, pa otkud onda nekom pravo da zadire ruke u naše džepove? Pa u toj istoj Skupštini imate ljude... U istoj toj Skupštini imate ljude koji su profesionalno zaposleni. Pitam ja juče, pa dobro, šta rade ti ljudi? Imaju li svoje kancelarije? Imaju li oni svoje radne zadatke? Kaže, nemaju. On sjede kod kuće i primiju 2500 maraka platu. Pa šta smo mi ovo napravili? Kako smo društvo ovo napravili? Kud mi ovo idemo? Pa ja ne razumijem šta je ovo. Jel na nama teret? Pa mi ćemo vama dati svoje značke. Mi ćemo vama dati svoje prava. Evo vam sve, pa vodite i državu i radite ako hoćete. Ne možemo tako funkcionisati. Napravio sam jedno poređenje u odnosu na prijedlog koji smo dobili za prevoz. Prijedlog je glasio sljedeći, kaže, mi vam predlažemo da vam dajemo 5 feninga po kilometru, a vidite apsurda u ovoj odluci. Kaže, 20% cijene litre benzina po pređenom kilometru, pa vam to izađe 36 feninga po kilometru. Njima 36 feninga, a nama 5. Pa ljudi, šta je ovo, jel mi, ne znam uopšte, jesmo li mi to slijepi, mi više... O ovim stvarima nećemo šutati i nećemo se bojati. Ja vas samo pozivam da budete dostojanstveni, da se ne bojite mobinga, naročito onim ministrima koji prijete slanjem određenih akata u škole. Ne želim da podijelim ovdje nikoga. Želim da budemo složni. A ministrima poručujem da od danas posebno vode računa na koji način i kako donose odluke. Želim da upoznam javnost da smo mi danas bez voznog parka, da je nama obećano u policiji da će nam se kupiti vozila. Policijska stanica Bihać ima samo 2 auta, 70.000 građana. I ta 2 auta idu skoro na klocnama. Pa zel to dobro stanje? Je li to reprezentacija uspjeha? Ljudi, u ovoj godini je dignuto 23,5 miliona kredita. Pa gdje su te pare otišle? Gdje su ti novci završili? Svaki put kad pitamo, pa gdje je to utrošeno 18,5 miliona maraka dugoročnog kredita? Pa kaže, sve su pokrivane neke dugovi. Pa kako su pokrivane dugovi kad nama i dalje zavrću gorivo? Šta je pokriveno? Znači, mi ne znamo šta se dešava unutar tog budžeta i kakva to potrošnja ide. S druge strane, kad se isplaćuju plate, 6300 plata je isplaćeno na zadnjoj plati, a na budžetu se vodi 5900 ljudi. Pa šta se ovo dešava? Gdje taj novac ide? Pa Skupština je donijela odluku kojom je zabranila novo upošljavanje.
Imamo situaciju da se u budžetu planira nova 62 radna mjesta. Pa mi ne možemo više ovako funkcionisati. Dosta je obmanjivanja javnosti. Dosta je govora kako mi imamo agende, a sebi namećemo sva prava. Mi imamo 60 miliona tužbi. 60 miliona tužbi. Mi tužavamo za svoja prava, a oni uzmu, naprave sebi kako će uzeti te pare iz budžeta i ne trebaju tužavati jer oni sve dobiju. Pa ne možemo više. Mi više nećemo pregovarati samo sa izvršnom vlasti. Mi tražimo da pregovaramo sa i zakonodavnom i izvršnom. I ako hoće da štedimo, samo to možemo raditi zajedno. Niko nema pravo da iz ovog budžeta uzima koliko želi. To pravo mora biti jednako za nas sviju. Ako mi možemo durati i nositi teret da nemamo plate, neće ni oni. Ako budu to radili, onda ćemo mi uraditi ono što nama zakon nalaže. Blokirat ćemo kanton. Hvala vam. Izgleda da nas je sudbina decembra ponovo okupila ovdje i evo, ova sudbina nas je izgleda okupila i pored ovog jednog vjerskog objekta, jer nama u pregovorima sa ovom vladom vjerovatno će trebati Božja pomoć. Moram radi javnosti građana Unsko-Savskog kantona da kažem zašto smo danas ovdje. Ko je to nas natjerao na ulice? Ko nas tjera van granica naše domovine, nazivajući nas prosvjetne radnike pešadijom? Sindikati, svi sindikati koji su jučer bili na pregovorima, kako ste čuli od kolege Alagića, jučer su izašli sa jednim prijedlogom da se ne šalje ružna slika sa Unsko-Savskog kantona, jer smo jedini kanton koji doživljava ovakve stvari. Predložili smo pregovaračkom timu da donese odluku o povlačenju visine osnovice za ova tri mjeseca i da nastavimo pregovore za 2016. Kako reče kolega Alagić, svi su na to pristali, ali je trebao amin od nekog višeg. Taj amin juče nismo dobili. Zato smo danas ovdje. Zašto smo još ovdje? Pa potpisali smo s vladom sporazum u kojem smo dali dovoljno vremena da se mogu ispuniti sve stavke iz sporazuma. A ono jedva 4 stavke od 13 nabrojane. Nisu mogli ispuniti ni zahtjev da se pristupi daljnjim pregovorima oko isplate plaća i drugih primanja za naredna 3 mjeseca jer smo potpisali taj sporazum u septembru. Ni do jednog sastanka od potpisivanja sporazuma do juče, odnosno prije par dana, nismo imali, već su jednostrano donijeli odluku da nam plate onako kako oni to žele i mogu. Donijeli su budžet, odnosno donijeće budžet i odredit će nam plaće koje će, kako su oni predvidjeli, umanjiti. I sad traže od sindikata da im to mi aminujemo. Ima li to ikakvog smisla? Ponovo se u budžetu nalaze sredstva za općine u visini od 3 miliona. A ja im ponovo poručujem sa ovog mjesta da usmjere ta sredstva na plaće svih budžetskih korisnika, naravno i nas, prosvjetnih radnika, koji predstavljaju stup ovoga društva i obrazovanja. Naša plaća profesora u srednjem, a i u osnovnom obrazovanju, danas, odnosno u septembru, je iznosila 960 konvertibilnih maraka i nije me stid to reći. Nemamo nikakvih dodataka. Naši profesori, naši prosvjetni radnici s takvom platom idu u penziju. Što funkcionerski i što drugi dodataka koje je kolega Alagić sada naveo, mi to nemamo. Nude nam smanjenje plaća u visini od 8% za narednu godinu, a u isto vrijeme paušali su
smanjen, evo kako ste čuli, na 1800 maraka i kažu, što se bunite? Svima nam je plaća smanjena. Jeste smanjena na 3000, na 3500 maraka, plus neki funkcionalni dodaci. Kažu da je to odgovornost posla. Pa meni nikako nije jasno da za jednu sjednicu skupštine, koja se održi jednom ili nijednom mjesečno, za jedno dizanje ruke koje je najčešće teledirigovano, vrijednije od plaće kirurga, od jednog profesora, doktora nauka na univerzitetu, od profesora ili nastavnika koji odgaja 30 i više djece u razredu i školi i treba da ih nauči poštenom radu i u poštenom životu. Tjeraju nas ultimativno da pregovaramo o smanjenju plaće u narednoj godini, a istovremeno donese nezakonite odluke oko retroaktivnog smanjenja plaće, koje obećavaju da će se vratiti, ali da pristanemo da nam se umanji plaća na 884 konvertibilne marke profesoru ili 815 km nastavniku, što je ispod prosjeka federacije. Vlada kaže da moraju poštovati zakon koji je donesen o plaćama i da moraju tako vršiti obračun. Pa i mi imamo zakon već odavno u kojem se kaže da moramo imati bar onoliko koliko imaju oni sa najnižim platnim razredom kod njih. Pa to je sramota. Ali mi nemamo ni takva primanja. Tražimo da se ispoštuje naš potpisani sporazum. Druge sporazume ne želim potpisivati. Da se vrati plaća na nivo septembarske. Da se isplati dugovanje za tople obroke, naknade za prevoz koje su ponovo dostegle čitavu 2015. godinu, da nisu isplaćene. Regres koji je obećavan i potpisan sporazumom da će biti isplaćen do 15. ovog mjeseca. I ne pamtim da je bila jedna godina da regres nije bio isplaćen. Mi smo jedini kanton u federaciji gdje se traži smanjenje plaća za 2016. godinu. Sve vlade su bile spremne da to ostane na prošlogodišnjem nivou. Jedino ova to ne može. Tražimo da izmjene ovaj zakon o kojem se vade da moraju tako da postupaju i da smanje paušale i enormno visoke plaće koje ovaj zakon dopušta. Kažu da danas nismo trebali biti na protestima i da im vjerujemo. Recite sami, je li treba da im vjerujemo kada su nas izvarili toliko puta? Za njih ne vrijedi nikakav potpisani sporazum i stoga kažem da ne želim više nikakav sporazum da potpisujem. A drznuli su se da nas tuže, kako mi to tražimo svoje kao na nezakonit način. Pa koji je to zakonit način da mi tražimo ono zarađeno? Tražimo pravo na život. Nazivaju nas u obrazovanju pješadijom, bez snage da nešto možemo da napravimo. Ni protestima, ni štrajkovima. A mi sa ovog mjesta poručujemo da će oni biti avijacija koja će letjeti tamo dakle su došli, a kud pješadija prođe, tu trava ne raste. Šalju nas u strane zemlje. Granice su nam, kažu, otvorene. Novinarima zabranjuju da govore. Račune prave bez krčmara, onako kako oni misle da je najbolje, a da sebe mnogo ne oštete. Prave kozmetičke uštede oko oduzimanja telefona. Sve pod krinkom ušteda. Štedite, gospodo, na nama kako štedite na sebi. I mi ćemo biti zadovoljni. Moglo bi se ovako dugo pričati, pošto imamo i goste, pa ćemo morati dati njima riječ, ali ja bih za kraj poželio svima onima koji slave Božić da proslave ga u miru i blagostanju, a svim ostalim sretnu i pričetnu novu godinu, s nadom da ćemo u ovoj godini biti opušteniji i srećniji i misliti samo da dobro izvršavamo svoje radne zadatke, a ne kako ćemo prehraniti porodicu.
onima koji trebaju da stvaraju nove vrijednosti, koji trebaju da obezbijede plaće zaposlenima, poručujem im da ovim prisustvom ništa ne mogu raditi bez nas, ništa onama bez nas. Poručujemo im da nećemo dozvoliti da ruše dostojanstvo našeg službenika i namještenika, policajca i prosvjetnog radnika. Nećemo dozvoliti da svojim neodgovornim, jednostranim i nezakonitim odlukama ruše to dostojanstvo. Ovo je samo jedan vid od izražavanja nezadovoljstva, a mi im poručujemo da je sljedeći vid generalni štrajk, ali u kojem neće biti zahtjevi ovi današnji, nego ćemo ih proširiti. Proširit ćemo ih na traženje ostavki, odnosno smjena. Pokrenut ćemo prijave nadležnim institucijama protiv onih koji donose neodgovorne, jednostrane i nezakonite odluke. Pokazat ćemo im da mi nismo pješadija, da smo mi radnici koji radimo, koji zaradimo plaću i koji nećemo dozvoliti da nam retroaktivno oduzimaju ono što smo mi zaradili. Na kraju pozivam da ovo bude dostojanstven skup, a naredni da bude još dostojanstveniji, veći, jedinstveniji, jer jedino zajedno i snažno možemo ostvariti naša prava i sačuvati naša dostignuta prava. Da li ćemo i dalje ćutati i slegnuti ramenima ili ćemo se boriti na sve moguće načine da ispoštujemo sve ono što nam zakon dozvoljava. To je pravo na štrajk, pravo na plaću koju smo zaradili i koju su oni po zakonu o radu, kojeg su oni izglasali, rekli da ne smije biti dalje od 30 dana. A svjesni smo da ne dobijemo čak ni listu o plaći koju smo zaradili u roku od 30 dana. Njima je znači dozvoljeno kršiti sve zakone, a nama se odmah presudi po nalogu, zna se čijem, da smo ušli u nezakonit štrajk. Kao što se pošalje dopis da mi nemamo pravo na jedan dan svog godišnjeg odmora, da mora svaki pojedinac tražiti za sebe, iako vi imate udruženje koje se zove sindikat i koji vas predstavlja kod poslodavca. Želim vam u svoje lično ime, u ime kantonalnog odbora, da istrajemo u svemu ovome i da u novoj godini ne posustanemo i dokažemo da smo još veća snaga nego što smo im dokazali u septembru. Pa reko, u čemu se mjeri taj patriotizam? Da li je patriota onaj koji krši zakone i propise ili su patriota oni koji se bore za pravnu državu i zakone u ovoj državi? I ovim putem možemo im poslati ovaj još jednu poruku, dok ne umanje svoje visoko bezobrazne plate i primanja, ne mogu očekivati od nas nikakvu socijalnu osjetljivost. Svaki od nas koji je počeo raditi u MUP i koji časno nosi ovu uniformu i odabrao ovaj časni poziv za svoj životni poziv, nije ni slutio da će služeći državi moliti tu istu državu da od nje živi, odnosno da mu plati zato što on radi za tu istu državu. Mi smo ispred Unije samostalnih sindikata o ovome
što se dešava u Bihaću, obavijestili i Evropsku asocijaciju udruženja, odnosno koje su mi članice, da pišu i obavijeste i premijera i Skupštinu Unsko-Savskog kantona u kakvoj situaciji se nalazi naši članovi. Mislim da je mizerno i nigdje nezamislivo nema na svijetu da se već zarađena plata umanji retroaktivno. Pa kad nama umanjuju, nek umanji i sebi retroaktivno. Koliko nama, duplo njima. Prosvjetni radnici Federacije Bosne i Hercegovine neće otići ni u Hrvatsku, ni u Švedsku, ni u bilo koju drugu zemlju. Ako ko bude morao iz ove zemlje otići, to će biti oni koji danonoćno kradu građane ove zemlje.